Pre samog početka iznošenja današnjih informacija, dragi gledalci, pozdrav vas da u komentariju ispod ovog snimka napišite vaše mišljenje što se tiče konkretnog rezultata utakmice između Uništrasen i Partizana. Koji smatrate da će biti konačan skor? Meč počinje u 8:15 časova uveče u četvrtak, igra se u Luksemburgu. Strelci ako mislite će biti golova. Također pozivam vas da ostavite like na ovom snimku ako vam se dopadne, te da se pretplatite na moj kanal i što zvonite vam dolaze obaveštenja za buduće streamove, ali i video na YouTube kanalu Dušan Full Mix. Današnji centralna tema je svaka utakmica između Partizana i Uništrasen, ali ćemo se osvrnuti i na neke određene vesti što se tiče kluba iz Humske. Nakon te prve utakmice protiv Uništrasen pred sigurno preko 10.000 navijača Partizana, doneta je određena kazna od strane UEFA za crno-bele, tako da ćemo se sada osvrnuti na istu. 34.000 € novčana ukupna kazna, 20.000 € zbog, kako se piše, neprikladnog skandiranja i 14.000 € zbog blokiranja prolaza na južnoj tribini. Istovremeno, mera zatvaranja mesta, 5.000 mesta na zapadnoj tribini, za jednu evropsku utakmicu izrečena je uslovno i neće se odnositi na naredni meč Partizana domaći što se tiče kvalifikacije za ovo evropsko takmičenje. Određeni fudbaleri Partizana neće igrati protiv Uništrasen u ovom meču, o kome se radi o Milanu Vukotiću i Žeu. Zašto jedan, zašto drugi neće igrati? Obojica su doživjeli povrede na mečevima, odnosno na utakmici sa ekipom Mačve u kojoj Partizan uspio da dođe na kraju do pobjede od 3:1 u Šapcu i upiše prvi trijumf u Mozart Superligi Srbije. Oba igrača neće biti dostupna za meč sa Uništrasen, što ne mora nužno biti loše za njih, da bi se pravilno odmorili što bolje moguće za naredne izazove crno-belih, s obzirom da se očekuje da će Partizan ipak uspjeti da prođe Uništrasen i bez usluga ova dva fudbalera. Oni će, kako se piše, više preventivno ostati u Beogradu. Že je dobio udarac u koleno, dosta mu je ono teklo, tako da je onako pošteđivan bio na treninzima, dok sa druge strane Milan Vukotić je dobio udarac u predelu kičmenog stuba, kako se piše, i bio je prinuđen da zbog toga napusti teren. Ipak jedna pozitivna vest za fudbalski klub Partizan svakako jeste povratak koji se očekuje od strane Mateje Milovanovića. Znamo da je u pitanju defenzivac Partizana, bolje se služi levom nogom, igrao na poziciji i štopera levog beka. Ove sezone nije dobio minutažu u crno-belom timu, imao je određene probleme sa povredom finišu ovih priprema, tako da nije konkurisao da prethodne mečeve, ali piše se eto da je on postepeno počeo da hvata ritam, trenirajući individualno i da bi trebalo da se tokom ove sedmice priključi radu ostatku ekipe. Jedan izlazni transfer Partizana je ostvaren, odnosno igrač crno-belih će narednu kampanju provesti na pozajmici u Novom Pazaru, o kome se radi u pitanju Dimitrije Janković, vezista Partizana. Ova pozajmica mu može svakako pružiti veći prostor za minutažu u seniorskoj konkurenciji u najvišem rangu srpskog fudbala, a sa druge strane Partizan već ima određenu saradnju sa Novim Pazarom koja datira iz prošle godine, odnosno već su pozajmljivali svog igrača ovom klubu, a radi se o Zoranu Aliloviću. Demba Sek, fudbaler Partizana, znamo da je on postao permanentno igrač crno-belih u ovom letnjem prelaznom roku, međutim on bi mogao da napusti Partizan, odnosno Partizan je dobio određenu ponudu za njegove usluge. Radi se o ponudi od 3 miliona € od češkog kluba koji nije imenovan, međutim Partizanova uprava je to odbila i zahteva veće obeštećenje za Dembu Seka. Partizan ga je otkupio za gotovo 1,5 miliona €. Ima Torino također određene procente od naredne prodaje Seka, 10 do 15%. Sek je postigao gol inače protiv Mačve u ovom prošlom kolu i prethodnoj kampanji je odigrao 40 mečeva za Partizan, te bio akter 16 golova od crno-belih u svim takmičenjima. Sek inače je fudbaler koji neće igrati kako stvari stoje što se tiče narednog kola Mozart Superligi Srbije za Partizan, s obzirom da je dobio crveni karton u nadoknadi vremena protiv ekipe Mačve, na što je Partizan uložio žalbu. Direktan crveni karton je pokazan Seku nakon što je imao kontakt sa fudbalerom Mačve. On je pao, najpre je pogledao sudiju i to je učinio, međutim, kako stvari stoje, ipak će Seku ostati ta kazna. Što se tiče utakmice između Partizana i Uništrasen, nećemo puno dužiti s obzirom da je ipak u pitanju meč u kom crno-beli su apsolutni favoriti. Utakmica se igra, rekli smo već, u Luksemburgu sa početkom od 8:15 uveče. Prvi meč, imali ste moj komentar na tu utakmicu, Partizan nije blistao, došao je do prvog gola vrlo rano što je bilo važno, posle toga nije na nivou nekako bila crno-belih organizacije igre, povezanost i idejnost samih fudbalera, to sam već apostrofirao, međutim
Da, početak je sezone, ima novih igrača, rival jeste slabiji, ali Partizan je uspeo da ostvari na kraju pozitivan rezultat i takođe u prvenstvu dođe do triumfa, tako da bi ovde bilo važno da Partizanov koeficijent, za naravno srpski klubski koeficijent, da crno-beli ipak osvoje i u ovom meču dođe do pobjede, te na taj način zakažu dvomeč sa Tobolom ili Panavežisom. Neki od ta dva rivala će biti protivnik Partizanu u trećem kolu kvalifikacije za Ligu konferencije, ako naravno crno-beli domognu tog plasmana. Ko će biti, saznaćemo naravno i pre nego što Partizan odigra svoju utakmicu protiv Union-Strassen, s obzirom da se taj meč igra u ranijem terminu. Čini mi se da je u pitanju 17:30. Tako da ljudi, hvala vam na gledanju. Još jedan poziv da u komentaru ispod snimka napišete vaše predviđenje što se tiče ovog meča. Mi se, ako Bog da, družimo uskoro na narednim klipovima, ali i streamujemo na YouTube kanalu Društvo Full Mix. U zamislima mi je da naredni video se bavi utakmicom prvenstveno koju očekuje Partizan, a radi se o meču sa IMT-om gde bismo ukratko popričali i o tom evropskom rezultatu crno-belih. Do narednog druženja, sportski pozdrav!